Ispred osnovne škole Sveti Sava područno odjeljenje Liplje održan je još jedan sastanak roditelja djece bošnjačke nacionalnosti zbog zabrane izučavanja bosanskog jezika. O detaljima ovog sastanka u nastavku Dobro jutro TK razgovaramo sa Husejnom Sačevićem, predstavnikom roditelja. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama. Gospodine Sačeviću, ko je sve prisustvovao u jučerašnjem sastanku i jesu li se odazvali svi oni koji ste pozvali na ovaj sastanak? Pa da vam kažem, sastanku su prisustvovali predstavnici misije OSCE-a i OHR-a u Bosni i Hercegovini, ostali pozvani iz Ministarstva prosvjete Republike Srpske, kao i direktor škole, nisu prisustvovali tom sastanku. O čemu ste razgovarali? Jeste li donijeli neke zaključke? Pa jesmo nešto, imali smo problem rješavanje pitanja bosanskog jezika, znači upisa bosanskog jezika u školsku i pedagošku dokumentaciju, i pitanje napajanja područne škole pitkom vodom. Zaključke smo donijeli, u petak sastanemo sa ambasadoricom Catherine Kalavek, ambasadoricom misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, i pravnim timom OSCE-a po pitanju problema bosanskog jezika. Evo, nazire li se rješenje ovog problema? No, umeđu vremenu pokrenuli Republika Srpska putem pravnog tima u Sarajevu gospodina Ademovića, Nožice i prijatelja, znači advokatskog tima koji će nas zastupati u ovome sporu. Međutim, mi u međuvremenu tražimo neko rješenje prije te tužbe, pošto znamo da te tužbe dugo traju i da do implementacije teško se dolazi. Evo, gospodine Sačeviću, kako se trenutno odvija nastavni proces i šta su vaši dalji koraci? Pa evo, to što sam rekao u petak, znači, mi ćemo se sastati u Sarajevu u 12:30 sa ambasadoricom OSCE-a i sa šeficom misije OSCE-a. Jedna delegacija od 4 člana, u ovih dan, dva do tog sastanka morat ćemo da prođemo te provjere, testiranje na COVID-19 da bi mogli prisustvovati tome sastanku u Sarajevu, pa ćemo vidjeti njihovo mišljenje, jer se odavno ovaj sastanak pripremao skoro godinu dana da se desi gore sa tim visokim zvaničnicima koji nam mogu pomoći, koji su obećali taj pravni tim, kako da nam pomognu u rješavanju tog problema. Kako se trenutno odvija nastavni proces? Pa evo, djeca izučavaju nastavu po planu i programu Tuzlanskog kantona. Znači, taj dogovor između ministarstava, entiteta, je istekao prije 2 godine. Znači, djeca i dalje izučavaju po tome planu i programu, međutim, bosanski jezik na tim časovima djeca izučavaju, ali se istina upisuje u pedagošku i školsku dokumentaciju, već se upisuje kao bošnjački ili jezik bošnjačkog naroda. Gospodine Saševiću, hvala vam puno što ste govorili za emisiju Dobro jutro TK. Hvala vam, najljepši pozdrav.